Iz samostalnog sindikata radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine ukazuju na važnost snažnog javnog servisa kao jednog od četiri stuba svakog demokratskog društva. Svim našim proteklim aktivnostima, zahvaljujući upravo javnom servisu, građani mogu da dođu do istine o onome šta mi radimo iz prve ruke, i to nedvojbeno da je to čista i jedina istina, ono za što se mi zalažemo. Rudari shvataju opasnost gašanja bosansko-hercegovačke radiotelevizije. Vlasti očito ne. Podršku BHRT-u daju i iz sindikata zeničkog ArcelorMittala. Mi smo kao najveći sindikat u Bosni i Hercegovini imali nesebičnu podršku od javnih emitera, posebno od BHT-a, kada bukvalno nije htio niko, imali smo tu podršku. I ovo sva što se dešava sa javnim emiterima, posebno sa BHT-om, je, ja bih se usudio i rekao da je to bukvalno udar na državu, znači to ruši se temelje države. Pitanje odgovornosti je jasno, kažu naši sagovornici, i podržavaju svaki vid sindikalne borbe. Mislim da je tu glavni krivac država BiH i sam poslodavac koji je formirao BHRT servis, je samim tim kad ga je formirao treba o njemu da vodi računa, da vezi izvore prihoda i da i ti radnici imaju svoja prava da ih ostvaruju, pa svi ostali radnici u Bosni i Hercegovini koji rade ostvaruju svoja prava. A ako na javnom servisu ne počiva država, onda isto tako, ja ne znam šta drugo, zašto drugo čovjek da se bori. Mora se sindikat vaš izdići kako BHRT-a, federalne televizije, da se izigne na sve toga, da kaže da je država broj jedan i da mi moramo naći način da pritisnemo te koji neće izgledati da se dogovaraju. Nakon javno izrečenih desetina obraćanja koja smo dobili od vlasti da će pitanje javnog servisa riješiti u najkraćem mogućem roku, do danas se nije dogodilo ništa što bi rezultiralo rješenjem. Radnici su pred zidom, bez plata i doprinosa, ali i informacija kada će se to dogoditi. Svjesni odgovornosti svog posla, ne odustajemo od profesionalizma, ali teška i neriješena situacija ne ostavlja više puno mogućnosti, pa sindikat u narednom periodu ne isključuje proteste.